Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. U Sarajevu održan sastanak Dodik Čović-Izetbegović. Dodik poručio, proces formiranja vlasti bit će uskoro odblokiran. Čović u narednih 7 dana mandatar za sastav savjeta ministara. Građani izabrali 9 novih načelnika i gradonačelnika. Jerinić ubjedljiv u trci za gradonačelnika Doboja. Mirko Ćurić pobjedi u Trebinju. Dejan Prošić najveće iznenađenje izbora u Bosanskom Petrovcu. Porodice nestalih poručuju srpski predstavnici u institucijama da ubrzaju traženje Srba. Prijedorska bolnica dobila akreditaciju za ginekološko-akušersku službu. U Boliviji u sudaru autobusa i kamiona 22 mrtvih. Vrijeme sutra, sunčano i ugodno toplo. Prema nezvaničnim informacijama, nakon velikih napora ljekara da Mirsada Kerića održe u životu, on je izdahnuo u njemačkoj bolnici. Mirsad je zadobio teške povrede u saobraćajnoj nesreći u kojoj je život juče izgubio Šaban Šaulić. O Kerićevom zdravstvenom statusu tokom dana dolazile su oprečne informacije. Prva koju su prenijeli svi mediji je da je od zadobijenih povreda preminuo u bolnici u Njemačkoj u noći između nedjelje i ponedjeljka. To je za Avaz potvrdio i Sabit Dervišević, menadžer Šaulića. Nadali smo se najbolje, ali nažalost i on je izgubio bitku za životom, rekao je Dervišević za Avaz. Međutim, u objavi na svom nalogu na Facebooku, njegov sin Denis Kerić je objavio da mu je otac živ i zamolio da se ne prenose neprovjerene informacije. Njemačka policija je juče tokom dana dostavila srpskim zvaničnicima neke od detalja nesreće. Automobil Seat Ibiza u kojem je na mjestu suvozača bio Šaban Šaulić krenuo je da usporava zbog gužve kada ga je drugi automobil udario u suvozačevu stranu gdje je pjevač sjedio. U koritu rijeke Bosne u mjestu Modrički Lug na području Modriče juče je pronađeno beživotno tijelo nepoznate ženske osobe, potvrđeno je u policijskoj upravi Doboj. Policijski službenici policijske stanice Modriča u prisustvu doktora mrtvozornika Doma zdravlja Modriča izvršili su uviđaj na mjestu događaja. O svemu je obaviješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Doboj. U Sarajevu je završen sastanak Milorada Dodika, Dragana Čovića i Bakira Izetbegovića, lidera SNSD-a, HDZ-a i SD-a, na kojem se razgovaralo o uspostavljanju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Milorad Dodik, lider SNSD-a, rekao je da je sastanak bio neformalnog karaktera i da ništa posebno nije dogovoreno, mada očekuje da proces formiranja vlasti na BH nivou uskoro bude odblokiran. Sastanak je bio neformalnog karaktera, ništa posebno nije dogovoreno. Izetbegović još uvijek ostaje pri svojim stavovima, a ja o tome neću govoriti, rekao je Dodik, te dodao da SNSD sa svojim koalicijonim partnerima iz Republike Srpske ima dovoljno ruku i snage da ima predsjedavajućeg savjeta ministara i da to nije upitno. Koliko vidim, nema tu neke posebne problema da Srbin bude predsjedavajući i čak i za ime koje smo ranije pominjali, isto tako nema neke posebne probleme. A mi smatramo da je to trebali ranije učiniti i kad god budemo u poziciji treba to da uradimo, a da se onda bavimo nekim drugim pitanjem. Naš pristup je da završavamo ovo što se tiče izbora savjeta ministara, konstituisanja vlasti. Potpuna je zloupotreba u okviru zapošljavanja. Naše podaci govore da je preko 400 ljudi od izbora do danas zaposleno u zajedničkim institucijama i to starih nosioca vlasti. I da je to neprihvatljivo i nedopustivo. Jedan dio dogovora oko formiranja nove vlasti svakako će biti odgovor na to pitanje. Kako riješiti to po nama nekorektno i nezakonito zapošljavanje? Razgovori su otpočeli, ja mislim da će biti u naravno 2-3 dana još prigode za sličan razgovor. Tražimo rješenje, idemo naprijed. Ništa konkretno dogovoreno? Ništa posebno konkretno, osim toga da u naravno 2-3 dana sjedne se ponovo i da pokušavamo pronaći adekvatna rješenja. Kako bi se što prije, znači ideja je da što prije uspostavimo vijeće ministara. Bakir Izetbegović, lider SDA, rekao je da sastanak za sada nema rezultata, ali da dobra atmosfera pokazuje da bi moglo doći do dogovora oko savjeta ministara. Razgovarali smo malo o prioritetima, o izgradnji zemlje, o međusobnim odnosima. Tome trebamo jednim drugima pomoć. O poziciji Hrvata i Bošnjaka u RS-u, o poziciji Srba u Federaciji, kako trebamo tu iznaći mehanizme da se te stvari relaksiraju, da pomognemo ljudima. Da općenito u zemlji popravljamo atmosferu. Podsjećamo, na nivou BiH još nije formiran savjet ministara, na čijem čelu bi trebalo da bude pripadnik srpskog naroda. Sastanak se održavao u zgradi predsjedništva BiH, razgovori se nastavljaju u narednim danima.
Građani u Bosni i Hercegovini izabrali su juče 9 novih načelnika i gradonačelnika. Prema prebrojanim glasovima, Boris Jerinić novi je gradonačelnik Doboja. Prema preliminarnim podacima Gradske izborne komisije, on je osvojio 9 puta više glasova od drugoplasiranog SDS-ovog kandidata Nebojše Šajinovića. U izbornom štabu Jerinića sinoć se slavila ubjedljiva pobjeda, dok u SDS-u smatraju da je rezultat nerealan i da su očekivali da njihov kandidat osvoji 6.000 do 7.000 glasova. Nezavisni kandidat Boris Jerinić osvojio je 30.832 glasa, odnosno oko 90% glasova, dok je SDS-ov kandidat Nebojša Šajinović osvojio 3.354 glasa ili oko 10% glasova. Preliminarni su rezultati Gradske izborne komisije nakon prebrojanih glasova sa 106 biračkih mjesta. Preostalih 6 kandidata osvojili su od 22 do 80 glasova. U izbornom štabu Jerinića sinoć su oko 20 časova i 30 minuta proglasili ubjedljivu pobjedu, proslavljajući u šampanjac i vatromet. Jerinić se zahvalio građanima, političkim subjektima i svima ostalima koji su podržali njegovu kandidaturu. Mi ćemo u narednom periodu svi zajedno raditi da svaki građanin grada Doboja večeras zna da nije pogriješio, da je dao glas napretku grada, da je dao glas za sve nas. U Dobojskom SDS-u tvrde da su postojale nepravilnosti, te su najavili podnošenje krivičnih prijava protiv predsjednika i pojedinih članova Gradske izborne komisije. Šajinović je poručio da će se kandidovati za 2 godine za gradonačelnika samo ukoliko dođe do izmjene izbornog zakona. Od stanja uopšte u gradu i od stanja po moju porodicu i mene zavisit će neke moje odluke, da li lijevo ili desno. Međutim, neupitno je to da sve dok je ovakvog SDS-a u Doboju kao što je trenutno, ja sam dio SDS-a. Gradska izborna komisija ocijenila izbore uspješnim. Zaprimila je ukupno 12 prigovora koji se uglavnom odnose na posmatrače, a koji nisu mogli da utiču na krajnji rezultat. Odbacuju optužbe SDS-a kao neosnovane. Politički predstavnici koji nisu mogli da popune svoje članove u biračkim odborima, nisu mogli očekivati da za njih izbore prave Gradska izborna komisija i birački odbori. Znači, oni su trebali ići pred birače i da birači iskažu svoju volju. Prema tome je to sve krivične prijave koje apsolutno nemaju osnova. Čak može se desiti da oni krivično odgovaraju jer vjerojatno su počinili određena krivična djela, ali to je stvar sa drugih nadležnih organa. Na području Doboja glasalo je 35.166 birača ili 56% od ukupno 61.723 upisana u birački spisak, od kojih je 34.487 bilo važećih, a 679 nevažećih. Iz Dobojske policije saopštili su da je glasanje proteklo bez ugrožavanja bezbjednosne situacije. Evidentirali su 4 slučaja narušavanja javnog reda i mira na glasačkim mjestima. Na juče održanim prijevremenim izborima i Trebinje je dobilo novog gradonačelnika, a to je kandidat SNSD-a Mirko Ćurić. Prema do sada objavljenim podacima Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, Mirko Ćurić je ubjedljivo pobjedio u trci za gradonačelnika Trebinja, a ukupno je glasalo 49% registrovanih birača. Na osnovu obrađenih 97,78% glasačkih listića, podaci govore da je kandidat SNSD-a Mirko Ćurić osvojio 9.578 glasova ili 67,89%, a kandidat koalicije Trebinje zaslužuje bolje Saša Borjan 4.530 ili 32,11% glasova. U prvim izjavama nakon proglašenja pobjede Ćurić je najavio dalji rad na infrastrukturnim, privrednim i drugim razvojnim projektima. Nastavljamo naprijed, idemo tamo gdje smo stali. Poruka koja je rečena je da se je radilo u prethodne 2 godine itekako. Ovo je itekako veliki rezultat u našu prednost, prednost naše koalicije koja je tu. Koristim priliku da se zahvalim i svima njima i naravno svim članovima SNSD-a. Samo ovako možemo naprijed, ni na jednom biračkom mjestu nismo izgubili. Iz Gradske izborne komisije istakli su da su izbori prošli bez problema i prigovora. Svi birački odbori su uredno i na vrijeme predali materijale nakon zatvaranja biračkih mjesta, rekla je Željka Ružić, predsjednica Gradske izborne komisije Trebinje. Dejan Prošić, koji je prema prvim preliminarnim rezultatima osvojio najviše glasova na prijevremenim izborima za načelnika opštine Bosanski Petrovac, rekao je za Srpska info da je pobjeda bila očekivana i da će odmah po preuzimanju dužnosti krenuti u realizaciju projekata koje je obećao građanima te opštine. Prošić je bio jedan od 6 kandidata, a kandidovao se kao nezavisni kandidat.
Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine objavila je prve preliminarne rezultate prijevremenih izbora za dva grada i sedam opština, a u opštini Bosanski Petrovac nezavisni kandidat Dejan Prošić dobio 824 ili 29% glasova birača, te ga slijedi kandidat SDA Senada Mehtin sa 677 ili 23,83%, te nezavisni kandidat Branko Despot sa 597 ili 21%. Na prijevremenim izborima za načelnika opštine Ribni kandidat SNSD-a Nebojša Karać dobio je 2162 ili 65,08% glasova, a kandidat socijalističke partije Nikola Stojaković 1160 ili 34,92% glasova. Prema preliminarnim rezultatima, kandidat SNSD-a za načelnika opštine Drvar Dušica Runić osvojila je 1711 ili 60,01% glasova, a nezavisni kandidat Darko Kajtez 1140 ili 39,99% od ukupno 2851 važećih glasačkih listića. Kandidat HDZ-a BiH Stjepan Piljić kao jedini kandidat izabran je za načelnika opštine Domaljevac Šamac, a kandidat SDA Mersudin Nanić dobio je najviše glasova u izborima za načelnika opštine Bužim. Nezavisni kandidat Milorad Gligić dobio je najviše glasova na prijevremenim izborima za načelnika opštine Bosansko Grahovo, a za načelnika opštine Kakanj kandidat SDA Aldin Šljivo. Rok za prijem glasačkih listića birača koji su glasali poštom ističe u petak 22. februara. Nakon brojanja glasačkih listića pristiglih poštom, nepotvrđenih glasačkih listića i glasačkih listića birača koji su glasali putem mobilnog tima, njihovog unosa i kontrole, ti rezultati iz glavnog centra za brojanje bit će pridruženi preliminarnim rezultatima prijevremenih izbora. U saopštenju CIK-a se precizira da će utvrđeni rezultati biti objavljeni do 27. februara. Prijevremene izbore u Trebinju, Ribniku i Doboju komentarisala i predsjednik Republike Srpske i potpredsjednik SNSD-a Željka Cvijanović, a kako je rekla, zadovoljna je i rezultatima izbora u federalnim opštinama sa većinski srpskim stanovništvom, naročito u Drvaru, što je, kako je istakla, bilo i očekivano. Ona je u intervju za Radio Republike Srpske naglasila važnost formiranja vlasti na BH nivou kako bi se realizovali započeti projekti i da bi se poslala pozitivna slika institucijama Evropske unije. Srpska demokratska stranka je pred kolapsom. Na ovo sam odavno upozoravao, o ovome sam pisao i govorio. Mnogi su zatvarali oči i gurali glavu u pijesak, ne želeći da priznaju da sam u pravu, naveo je Milovan Bjelica, potpredsjednik SDS-a i načelnik opštine Sokolac u kolumni za portal ove opštine. Kolumnu prenosimo u cijelosti. Kada sam govorio da predsjednik Govedarica treba da podnese ostavku zbog loših rezultata na opštim izborima 2018. godine, upozorio sam i da se ne radi na pripremi za vanredne lokalne izbore u Doboju i Trebinju, ali ni u Ribniku, te u opštinama u Federaciji, Glamoču, Grahovu, Petrovcu i Drvaru. O dešavanjima i pripremi za opoziv načelnika Miličevića u Tesliću niko u stranci i ne govori. Doboj smo izgubili tek kada je predsjednik naše stranke otjerao ljude koji su bili spremni da nakon opštih izbora razgovaraju sa svima. Pa da stvar još bude gora, nakon toga je on počeo da razgovara i pregovara kako bi sebi obezbijedio mjesto u Vijeću naroda. U srpskim opštinama u Federaciji BiH Srpska demokratska stranka na izborima nije ni učestvovala. Za predsjednika Govedaricu i uski krug njegovih poslušnika ove opštine nisu važne, jer kako drugačije objasniti da nisu ni prstom mrdnuli da obnove i srede tamošnje opštinske odbore. Na izbore u Trebinju SDS nije ni izašla pod svojim imenom i sa svojim kandidatom. Umjesto toga, Trebinje zaslužuje bolje i dr. Borjan dobili su povjerenje 4511 birača, njegov protiv kandidat 9728, a pravo glasa u Trebinju je imalo 30537 birača. Toliko o alarmiranju glasača, o izlaznosti i o sposobnostima ljudi koji u Trebinju sebe smatraju opozicijom. Nije li to naš veliki poraz u Hercegovini? Hercegovini iz koje je predsjednik stranke Vukota Govedarica. Sve je urušeno, a taj čovjek sve je i obesmislio. Prvi je i jedini predsjednik neke stranke koji je ušao u Vijeće naroda Republike Srpske. Sjetimo se kako su ga na ulici šetali i ustoličavali ga na funkciju predsjednika Republike. Jedini je koji nije ni u svom zavičaju u stanju da pobjedi, ali koji pobjednik je... Jedini je koji nije u svom zavičaju nije u stanju da pobjedi, ali koji pobjednike ponižava, napada, smjenjuje i izbacuje.
Zato moram da ponovim da je vrijeme da sam odi, da nas poštedi daljeg urušavanja i da nam dopusti da se pripremamo za naredne lokalne izbore konsolidovani i u miru. Ukoliko neće, vanredna skupština će se održati i on će biti smijenjen. To se više ne može i ne smije odlagati. Zbog svih onih koji su sa članskom kartom Srpske demokratske stranke dali život stvarajući Republiku Srpsku, onih kojima je armija BiH, kada bi ih zarobila, te članske karte gurala u usta i dodatno ih mučila i zlostavljala, zbog svih onih koji su u miru smjenjivani, zatvarani, kažnjavani od strane međunarodne zajednice kako bi se slomila kičma Republike Srpske, zbog svih razočaranih, privrženih i dostojanstvenih članova i simpatizera, gospodine Govedarica, vi ćete ili otići ili biti smijenjeni, a možda čak i izbačeni. Dosta je više vaših mjera izbacivanja, kažnjavanja i igranja sa državotvornom strankom. Pozivam sve opštinske odbore Srpske demokratske stranke i sve članove stranke da se pripreme za izbore na kojima ćemo birati nova rukovodstva i novog predsjednika stranke. To je naš jedini put i jedini način da sačuvamo stranku, odnosno ljude koji i dalje vjeruju u one ideje demokratije, patriotizma i sabornosti koje od osnivanja baštinimo u svojim srcima i dušama, a koje su mnogi urušavali i gazili i što je najgore to radili dok su bili ili i dalje jesu u našim redovima. Zato je vrijeme da očistimo svoje dvorište i sva dvorišta u svakom mjestu i u svakom odboru stranke u Republici Srpskoj i u srpskim opštinama u Federaciji BiH, kako bi spremno i snažno dočekali 2020. godinu i lokalne izbore. Stoji na kraju kolumne za portal opštine Sokolac, čiji je načelnik. Na 25. redovnoj sjednici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo za predsjednika Skupštine izabrana je Nataša Bogdanović-Trifković iz Stranke za naš grad, a za potpredsjednika DNS-ov Aleksandar Sladoje. Izbor novog rukovodstva lokalnog parlamenta uslijedio je zbog odlaska dosadašnjeg predsjednika Aleksandra Glavaša u Narodnu skupštinu. Odbornici su usvojili i nacrt urbanističkog projekta sportsko-rekreativnog naselja Tvrdimić i informaciju o stanju bezbjednosti na području opštine Istočno Novo Sarajevo. Urbanističkim projektom sportsko-rekreativnog naselja Tvrdimići definisani su tipovi vikendica i hotelskih objekata, staze za šetnju, zipline, mjesta za vidikovac, spomen obilježje, igralište i sadržaje koji će se prostirati na 300 dunuma opštinske zemlje. Ono što je dosta rađeno, rađeno je zahvaljujući sredstvima opštine Istočno Novo Sarajevo, međutim sada otvaramo mogućnosti da fizička i pravna lica investiraju na ovo područje i da izgradimo jedno, ja sam ubijeđen, prelijepo vikend naselje sa svim pratećim sadržajima, da dođemo privatnih investitora koji će gore da se bave ugostiteljstvom i turizmom. Odbornici su usvojili izmjene i dopune regulacijenog plana Centar 1, gdje se jednom broju investitora omogućava gradnja poslovno-stambenih objekata, kao i odluku o prosječnim cijenama koštanja stambenih i poslovnih prostorija na području opštine. Bitno je reći da je stopa poreza na nepokretnosti za područje opštine Istočno Novo Sarajevo ove godine ostala ista, međutim, to treba naši građani da znaju zašto ih ne informisati. Cijena koštanja stambenog i poslovnog prostora je porasla u odnosu na 2018. godinu, tako da neka se građani ne iznenade ukoliko dobiju veće račune, odnosno veći obračun od poreza na nepokretnost. To je jednostavno zato što imamo veću vrijednost nekretnina na području opštine. Koliko god to nekom izgledalo kao udar na novčanika, zakon je tačno precizirao ko plaća porez i kako. Mi mislimo da je to dobra stvar jer dolazi do povećanja vrijednosti imovine na području opštine, pa ko ima vrijednu imovinu taj treba i više da plati. Na području opštine Istočno Novo Sarajevo prošle godine izdata su 242 prekršajna naloga za pogrešno parkiranje i naplaćeno je više od 7000 konvertibilnih maraka. Komunalna policija u okviru svojih nadležnosti vrši kontrolu lokacijskih uslova za sve objekte koji se nalaze na opštinskom zemljištu, od reklamnih panoa do poslovnih objekata. Rad komunalne policije je veliki, tako da se baziramo i na radu ugostiteljskih objekata, gdje smo prošle godine sankcionisali 3 ugostiteljska objekta sa prekršajnim nalogom, nekih 10 objekata smo imali usmeno i pismeno upozorenje, jer je takva procedura, i svi objekti koji su, znači, kažnjeni nisu ponovili svoje prekršaje, kao i ovi upozoreni objekti, i mogu da se pohvalim situacijom da rad ugostiteljskih objekata je korektan i da nemamo tih prekoračenja našto u posljednja 3 mjeseca. Na današnjoj sjednici za člana opštinske izborne komisije izabrana je Mira Škrba Tomić, a usvojen je i prijedlog izbora sportiste opštine Istočno Novo Sarajevo za 2018. godinu, koji će se održati krajem februara.
Očekujemo od srpskih predstavnika u zajedničkim institucijama vlasti BiH, prije svega srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, da nam pomognu da se završi proces traženja nestalih, poručili su danas članovi porodica zarobljenih i poginulih Srba na obilježavanju 23 godine od postojanja Republičke organizacije porodica zarobljenih, poginulih i nestalih civila. Porodice još malo pa tri pune decenije čekaju da pronađu posmrtne ostatke svojih najbližih. Među njima i Milka Kokot iz istočnog Sarajeva. Za ocem i bratom traga 26 godina. Nada je sve manje zbog neodgovornosti pojedinaca. Porodice poručuju, političari, uključite se i riješite već jednom pitanje pronalaska naših najmilijih. Da nam pomognu da ovaj problem naš nestalih sa mrtve tačke gledišta pokrenemo i da jednostavno porodici omogućimo da sahrani dostojanstveno te svoje najmilije koje već dugo godina, što kaže, tražimo. Kod nas za ovu prošlu godinu nije eskumirano ni osam. I to su ljudi koji su već pronađeni možda 92. i 3. pa se danas našao taj DNK nakon toliko godina. Znači, ništa se logično ne radi po ovome pitanju. Porodice su očajne i ne mogu da razumiju i ne znam više ni ja šta da im objasnim. I ja sama više ne mogu, što kaže, da razjasnim ovaj slučaj. Šta da im kažem? Republika Srpska traga za oko 1600 ubijenih Srba. Najveću odgovornost iz Republičke organizacije za traženje zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila za nerad vide u najvažnijim institucijama Bosne i Hercegovine, prije svega tužilaštvu. Zašto je tužilaštvo zatajilo u nekom svom procesu, ne znam, traženja ili pokretanja identifikacije ili ekshumacija masovnih grobnica za koje se zvanično znalo? Evo ovdje danas smo imali određene komentare da su postojale, i znam sigurno da jesu, postojale masovne grobnice sa tih lokacija određenih na prostoru Bosne i Hercegovine, da su nestajale, koje se zvanično zna da su na tim mjestima Srbi bili u tim masovnim grobnicama. Porodice će zatražiti pomoć od predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika, smatrajući da bi on mogao da otkoči proces traženja nestalih. U Republičkom centru za istraživanje rata i ratnih zločina insistiraju na reformi instituta za nestala lica. Reforma instituta, ključno pitanje, ako ne bude reforma instituta, zajedno sa porodicama, definitivno pokrenuti inicijativu za ukidanje instituta i vraćanje u nadležnost entiteta, jer svi pokazatelji idu upravo u tom smjeru, da dok je to bilo na entitetskoj nadležnosti, da je bilo ravnomjerno rađeno, kada je prešlo na institut, onda su formirali projekte Podrinje i Krajina gdje se bavili isključivo traženjem Bošnjaka i na taj način direktno zaposlili traženje nestalih Srba. Očekujem da će formiranje vlasti to pitanje da se bar pokrene u ovom institucionalnom smislu. Imamo teškoće određene, imamo ja i zastoja, imamo određena uska grla, imali smo zastoj kada je u pitanju tužilaštvo Bosne i Hercegovine, na pojedine slučajeve čekaju naredbe, I po par godina, mislim, sa rješavanjem pitanja glavnog tužioca i statusa VD-a, da ćemo imati jedan konkretan sastanak kad smo mi u pitanju i Republički centar, da će se neke stvari pokrenuti. Ali porodice više nemaju strpljenja. Neki od njih sigurno neće ni dočekati dan da posmrtni ostaci njihovih najmilijih budu pronađeni i dostojno sahranjeni. Predsjednik Odbora za bezbjednost Narodne skupštine Republike Srpske Darko Babalj zakazao je za srijedu sjednicu povodom zahtjeva klubova poslanika PDP-a i SDS-a u parlamentu Srpske, a koji su tražili da se raspravlja o ugroženoj bezbjednosti parlamentarca Draška Stanivukovića i njegovog saradnika Ivana Begića. Kako je saopšteno iz Narodne skupštine, sjednica će se održati u 14 časova u prostorijama parlamenta Srpske. Predsjednici klubova SDS-a i PDP-a Miladin Stanić i Perica Bundalo na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske održanoj 13. februara ove godine zatražili su od rukovodstva parlamenta da Odbor za bezbjednost sazove hitnu sjednicu na kojoj će raspravljati o Stanivukovićevim upozorenjima da mu je bezbjednost ugrožena, kao i o prijetnjama smrću njegovom saradniku Begiću. Zbog dotrajalosti starosti i velikih troškova popravki, Narodna skupština Republike Srpske raspisala je danas tender za nabavku 8 novih automobila za potrebe kabineta predsjednika, potpredsjednika, poslaničkih klubova i službe Narodne skupštine. Ukupna vrijednost tendera za nabavku 8 automobila iznosi 417.000 maraka. Svi automobili koji se ovom nabavkom zamjenjuju stari su 10 godina i više i prešli su preko 200.000 km. Službeni Audi A8 u kabinetu predsjednika kupljen je
prije 12 godina, tačnije 2007. godine, a prešao je 310.000 km. Iste godine kupljen je i Audi A6 koji koristi kabinet predsjednika, a ovaj automobil prešao je 320.000 km, saopšteno je iz odsjeka za odnose sa javnošću Narodne skupštine Republike Srpske. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske za posljednja tri dana prijavljeno je da su tri pacijenta preminula od posljedica teške akutne respiratorne infekcije. Univerzitetski klinički centar Republike Srpske prijavio je da su pacijenti bili srednje i starije životne dobi sa brojnim komorbiditetima. U toku je prikupljanje podataka iz svih zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj za izvještaj za sedmu nedjelju koji će javnosti biti dostupan sutra. Aktivnosti virusa influence su u padu što odgovara očekivanoj epidemiološkoj situaciji za ovu sedmicu i periodu u kojem se nalazimo, saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Do sada je u Republici Srpskoj od posljedica gripa preminulo 45 osoba. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić prisustvovao je danas dodjeli rješenja o akreditaciji ginekološko-akušerske službe javne zdravstvene ustanove bolnica dr. Mladen Stojanović u Prijedoru. Agencija za sertifikaciju, akreditaciju i unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite Republike Srpske uručila je ginekološko-akušerskoj službi Prijedorske bolnice dr. Mladen Stojanović sertifikat kojim se potvrđuje da je ustanova akreditovana standardom bolnice Prijatelja Beba. Dakle, mi smo u proteklom periodu imali proces koji je trebao da nas dovede do stadijuma akreditovanog odjeljenja, odnosno službe za ginekologiju i akušerstvo. Mi smo ispunili sve standardom definisane obaveze i komisija Agencije za akreditaciju i sertifikaciju je utvrdila da je naše odjeljenje i naša služba, dakle, bezuslovno dostigla stepen akreditovane službe i to nam je veliko zadovoljstvo. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić je izjavio da je ovakva aktivnost značajna jer se standardizuje pristup pacijentu i promovišu sve dobre vrijednosti u okviru zdravstvenog sistema, konkretno u okviru porodiljstva i razvoja djeteta. Izuzetno veliki značaj ovakve vrste aktivnosti zato što na ovaj način mi standardizujemo pristup samom pacijentu i na neki način promovišemo sve one dobre vrijednosti u okviru zdravstvenog sistema, konkretno sad u okviru porodiljstva, vezano za razvoj samog djeteta. Sam razvojni ciklus počinje sa dojenjem i to je nešto što je vrlo bitno i iz tog razloga na neki način želimo da tu praksu standardizujemo i ona je već, da tako kažem, uvedena u zdravstvenu ustanovu u Republici Srpskoj, ali u svakom slučaju da ispromovišemo da ona postane ono što naše pacijentkinje, odnosno naše porodilje, danas sutra kad se vrati kući treba da nastave kao tako. Načelnik ginekološko-akušerske službe Prijedorske bolnice Drena Gavranović-Vojanović je rekla da se politika Prijatelja Beba pojavila kao potreba zbog nedovoljne posvećenosti dojenju. I to nam je jedan veliki podstreh za trud, a znači će mnogo, jer i pacijentkinje koje će se porađati na ovom odjelu sigurno će to sve ozbiljnije shvatiti, jer dojenje ne znači samo da treba da bude podržano od strane ljekara i medicinskih sestara, nego trud treba da bude čitave zajednice. Tokom radne posete ministra upriličen je radni sastanak sa rukovodstvom bolnice o tekućim problemima, ali i razvojnim planovima i budućim projektima ove zdravstvene ustanove. Najbolji studenti sva tri ciklusa studija, njih 143, potpisali su sa resornim ministrom ugovore o stipendiranju iz fonda dr. Milan Jelić. Stipendije za školsku 2018-2019. godinu dobit će 121 student prvog ciklusa studija, 14 studenata drugog ciklusa studija i 8 njih koji studiraju na trećem ciklusu studija. Iako je stipendija nagrada za naš dosadašnji rad i trud, velika je čast biti ovdje i dobiti novčanu satisfakciju za dalje školovanje, poručili su dobitnici stipendija. Mislim da je i velika odgovornost na nama da opravdamo očekivanja i da opravdamo tu nagradu koju smo dobili. Željela bih da kažem da smo imali jednu veoma produktivnu diskusiju sa ministrom danas i da mislim da će se dešavati neke promjene u oblasti visokog obrazovanja i da je to kako na ministarstvu, tako i na nama da uradimo. Naravno da nije lako pored velikog broja studenata i ne male konkurencije, ali prije svega motiviše me to što sam upisao ono što volim, čemu sam oduvijek težio i ono što želim da radim u budućnosti, prije svega u skladu sa
očuvanjem nacionalnog identiteta, kao što već malo prije rekao smo. To je jedna velika obaveza, jer iza tih dobrih ocjena treba da stoji znanje, i ne samo sada, nego i uvijek. To je i obaveza i motivacija da se i dalje u budućnosti radi i usavršava. Uprkos desetkama u indeksima, budućnost ovih mladih ljudi je neizvjesna i neki od njih su se već sreli sa problemima pronalaska posla. Prvi ciklus studija sam završila u Banja Luci. Diplomirala sam na dva odsjeka, na srpskom jeziku i književnosti i na ruskom jeziku i književnosti, i dobitnik sam zlatne značke univerziteta u Banjoj Luci. Iza sebe imam nekoliko godina bezuspješnog traženja posla i loših iskustava, stoga se nadam da će evo ovaj završen drugi ciklus uskoro, nadam se, pomoći prilikom zapošljavanja, jer zaista za sada imam samo loša iskustva. Pokušavala sam i na univerzitetu, pokušavala sam u osnovnim školama, ne samo u svom mjestu, već i u drugim gradovima, ali eto, za sada izgleda da je konkurencija bila previše jaka. Zadovoljstvo je biti u društvu najboljih od najboljih, rekao je resorni ministar Srđan Rajčević, koji je poručio da je ulaganje u budućnost i obrazovanje najbolja investicija koja će se, nada se ministar, vratiti Srpskoj. Mi od njih očekujemo da oni, u skladu sa onim što je Republika Srpska uložila u njih, da određen dio i vrate Republici Srpskoj, dakle ne mislim na financijski bilo kakvu nadoknadu, nego svojim daljim radom, svojim daljim zalaganjem da budu od koristi za Republiku Srpsku, prije svega u smislu buduće uloge visokog obrazovanja, na što će visoko obrazovanje biti fokusirano, a to je svakako ekonomski razvoj i napredak Republike Srpske. Fond dr. Milan Jelić postoji od 2007. godine i do sada je preko njega izdvojeno više od 10 miliona maraka za stipendije. Za studente koji studiraju na domaćim univerzitetima taj iznos je 400 maraka, 500 maraka je iznos stipendije za studente koji studiraju na nekom od fakulteta u regionu, te 800 maraka za one koji studiraju na prestižnim svjetskim univerzitetima. 5000 maraka je iznos stipendije za studente drugog ciklusa studija, a 8000 maraka za studente trećeg ciklusa studija. Banjalučko studentsko pozorište obilježava 42 godine postojanja, ali otvara i 43. sezonu. Tim povodom danas je organizovana konferencija za novinare na kojoj su predstavljeni planovi za naredni period i najavljen rođendanski koncert u režiji Aleksandra Pejakovića u podrum sceni ovog pozorišta u Banjaluci. Banjalučko studentsko pozorište otvara 43. sezonu koja će najvećim dijelom biti vezana za Međunarodni festival studentskih pozorišta Kestenburg, koji će se ove godine održati u periodu od 17. do 20. novembra, a bit će nastavljena i saradnja sa gradom Banjaluka na projektu pozorišta u predgrađu, koji ima za cilj izmještanje pozorišta iz centra grada. Pregovori su eventualno predstava po dijelu Ćopića, ali tu smo još uvijek u pregovorima. Dakle, najviše smo vezani za Kestenburg i za projekat u saradnji sa Ministarstvom prosvete i kulture Republike Srpske, koji bi imao naziv Mliječni put kroz Republiku Srpsku i održavanje predstave Mlijeko višestruko nagrađivane u pet opština po Republici Srpskoj, gdje ne postoji studentsko pozorište. U pitanju su opštine Mrkonjić Grad, Ribnik, Šamac, Srebrenica i Trebinje, a podršku će im pružiti grad Banja Luka, koji je prepoznao entuzijazam mladih umjetnika. Mi ih podržavamo u nekom financijskom smislu, a također mi je drago da ste vi mediji danas ovdje, da ih podržite u tom medijskom i promotivnom smislu, da građanima, našim sugrađanima približimo sve ovo što oni rade, jer je vrijedno hvale, vrijedno pohvale i vrijedno je toga da bude viđeno i da građani posjećuju više njihove sadržaje. A u studentsko pozorište sve ove godine stoji i Narodna univerzitetska biblioteka Republike Srpske. Najveći broj onih koji su najaktivniji u studentskom pozorištu i jesu studenti, a i mi smo univerzitetska biblioteka. U tom smislu mi ćemo im omogućiti besplatno članstvo za čitavu godinu, i to sa svom onom literaturom koja je njima potrebna u njihovom školovanju. A novu sezonu Banjalučko studentsko pozorište započeće proslavom 42. rođendana, i to koncertom Đurđe Vukašinović, zatim operske pjevačice Maje Manojlović, te Tijane Jovanović, glumice i vokal benda Ultrazvuk u podrum sceni ovoga pozorišta. Početak koncerta zakazan je za sutra u 20:30. U Prijedorskoj dvorani Mladost pred stotinja gledalaca odigran je krajiški derbi između ekipa Ženski rukometni klub Mira Prijedor i Kozarska Dubica, gdje su domaćini bili uspješniji, a konačan rezultat je bio 32-26 za Miru. U veoma dobroj utakmici pravoj premijerligaškoj vodila se žestoka borba između starih rivalki Dubice i Prijedora. Tokom cijele utakmice domaćini su imali prednost od dva i više golova. Vrlo teška utakmica.
prošlu polusezonu smo izgubili kod njih dva razlike. Ekipa je dobra, kvalitetna, igraju sve do 60. minute. Napadli smo se, ali pobjedili smo i ja mislim zasluženo da smo pobjedili 32-26. Sad Dubci čestitam na dobroj ekipi, mladoj ekipi i iskusnoj ekipi. Narodno kolo? Narodno kolo Hrasnica, to je ekipa koja nema još nijednog boda. Idemo tamo normalno po bodove. Što mognemo više razlike, ako napravimo razliku dobro, možemo biti treći na tabeli. Jedna od najboljih pojedinaca bila je golman Mire, koja je svojim odbranama doprinjela da domaćin Miran slavi još jednu veoma bitnu pobjedu. Odlična utakmica bila, borila smo se do samog kraja. Da, naravno kolo idemo u Hrasnicu. Stavno. Idemo u Hrasnicu, idemo po pobjedu. Ekipa Mire je trenutno na četvrtom mjestu prema ligaške tabele sa 24 osvojena boda, dok je Dubica ostala na šestoj. U narednom kolu Dubičanke dočekuju na svome parketu ekipu Krivaje, a Predočanke gostuju u Hrasnici kod ekipe koja do sada nije osvojila niti jedan bod. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo vedro, sunčano i toplo vrijeme. Sutra također sunčano i ugodno toplo. Najviša dnevna temperatura od 9 do 14 stepeni. U Republici Srpskoj sutra ujutru pretežno vedro sa slabim mrazem na planinama. Tokom dana vedro uz malu dnevnu oblačnost, sunčano i ugodno toplo za ovo doba godine. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 7 do 12, na sjeveru i jugu do 15 stepeni, dok će sutra biti od 9 do 14, na sjeveru do 16 stepeni. U srijedu ujutru malo do umjereno oblačno na sjeveru i jugu, u ostalim krajevima vedro. Tokom dana toplo za ovo doba godine uz prolazno povećanu oblačnost uglavnom na sjeveru. Najviša dnevna temperatura vazduha od 9 do 14 stepeni. U četvrtak ujutru malo do umjereno oblačno sa slabim mrazem u planinskim predjelima. Tokom dana pretežno vedro sa malo oblaka na istoku. Najviša dnevna temperatura od 9 do 14 stepeni. U petak pred jutro na oblačenja na sjeveru uz slabu rosulju i kišu. Od podneva prestanak padavina i promjenjivo do pretežno oblačno uz sjeverni vjetar. Do večeri suvo u većini predjela. Najviša dnevna temperatura od 8 do 13 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. U Sarajevu održan sastanak Dodik, Čović i Izetbegović. Dodik poručio, proces formiranja vlasti bit će uskoro odblokiran. Čović u narednih 7 dana mandatar za sastav Savjeta ministara. Građani izabrali 9 novih načelnika i gradonačelnika. Jerenić ubjedljiv u trci za gradonačelnika Doboja. Mirko Ćurić pobjedi u Trebinju. Dejan Prošić najveće iznenađenje izbora u Bosanskom Petrovcu. Porodice nestalih poručuju srpski predstavnici u institucijama da ubrzaju traženje Srba. Prijedorska bolnica dobila akreditaciju za ginekološku akušersku službu. U Boliviji u sudaru autobusa i kamiona 22 mrtvih. Vrijeme sutra, sunčano i ugodno toplo. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.